Na badnje veče jednom čoveku dođe do ruku slika. Na slici snegom zavejane kućice. Svaka svetli kao zvezdica, viju se tanki tračci dima iz dimnjaka. Osjeća se radost, veselje i toplina. Praznik je, svi su na okupu, samo je jedna krhka, sitna žena plemenitog lika u skromnom ogrtaču i sa detetom u naručju, sama. Stojeći pored ograde, gleda put osvetljenih prozora. Sirotica nema nigde nikog svog u ovoj blagoj noći. Čovjek se zagleda bolje i vide tanak oreol iznad glave usamljene žene. Oči mu se ispuniše suzama. Pa to mati Božja čeka da se neko seti nje i njenog sina. Zaokupljeni ovozemaljskim dobrima, trpezom i običajima, ljudi se ne sećaju šta to oni slave. Ne sećaju se onoga zbog koga su se okupili oko trpeze, za kojom ima mesta za sve, osim za njega i majku njegovu. Ova slika je povukla bujicu misli. Ni pre više od 2000 godina, kada je na zemlju došao Bogočovek Hristos, tvorac i car, za njega nije bilo mesta. A presveta majka nije imala gde glavu da skloni i rodi sina svojega prvenca i poviga i položi u jasle, jer im ne beše mesta u gostionici. Pa, zar se ništa nije promenilo za dva milenijuma? Podignuti su divno ukrašeni hramovi gde pevamo umilne božićne pesme. Okitili smo kuće badnjakom, jelkom i darovima, ali na jedno jedino mesto gde bi on želeo da uđe, nema pristupa. Jer ne puštamo ga da uđe u naše srce. To znači da moramo da se odreknemo nekih navika, da počnemo da se menjamo i onako ga stalno izneveravamo, odlažući sve za drugi dan, drugi praznik, a život prolazi daleko od Boga. Nažalost, na kraju tako i prođe, jer niko ne zna koliko mu je vremena preostalo. Čovjek tada poče da se moli. Ti koji si se rodio u Vitlejemu da bi nas oživeo i spasao, obnovi srca naša. Putevima kojima ti znaš, vrati nas sebi i izbavi nas od sramote neverja. Učini da te ne izgonimo iz svoje sredine ove svete božićne noći, kao ni u ostale dane života našega, nego da ti, Gospode, uvek vladaš u srcima svoje nezahvalne dece koja te vole.